Pravo je vreme za još jedno izdanje emisije Sportak na Jueko televiziji. U prvom delu emisije govorimo o fudbalu. Igrači Spartak Zlatibor vode do sva tri boda protiv ekipe iz Apatina došli su u finišu utakmice. Na isteku 85. minuta domaći fudbaler Voja Ubiparip doneo je veliku radost svojoj ekipi. Lep dan u Subotici izmamio je nešto više od 1000 gledalaca da budu u svoje igrače. Fudbaleri iz Apatina u susret sa Subotičanima ušli su u utakmicu da ne prime gol. Malo je falilo da to i ostvare, ali bili su i u poziciji da ozbiljno ugroze domaće fudbalere. Iako su igrači Ranka Popovića imali dosta šanse da postignu gol, pobednik je rešen u samoj završnici. Pobedu protiv ekipe Mladosti, subotički fudbaleri čvrsto drže poziciju broj 5 sa osvojene 34 boda. Ekipe Inđije i Metalca imaju samo bod manje, a do kraja sezone očekuje nas još dosta neizvesnosti i uzbuđenja. Želeo bih da čestitam domaćinu na zasluženoj pobedi. Subotičani su danas imali priliku da gledaju jednu veoma interesantnu po meni utakmicu sa mnogo šansi, naročito od strane domaćina. Moja ekipa, kao i prošlu utakmicu i preprošlu, borbeno, požrtvovano do maksimuma, iz neke defanzivne varijante probali smo na kontru, gde smo istvorili dve, tri lepe šanse koje nismo iskoristili. Branili smo se većinu utakmice, ali nažalost nismo uspeli da sačuvamo taj bod do kraja. Zaslužena pobeda domaćina, nema šta, imali su lepše i izglednije prilike, imali su više od igre, ali želim da čestitam ujedno i mojim momcima na požrtvovanju i na borbenosti. Ja pre svega da vas pozdravim i na početku da čestitam mom kolegi, da mu se zahvalim, da mu čestitam na izuzetno fer i korektnoj igri, gde su njegovi momci na vrlo mlada, poletna, energična ekipa pokazali htenje, zalaganje i ono pošto su došli i malo je falilo da nas spreče ono što smo mi hteli. Meni je sa više aspekata drago, sad neću Ameriku dok ja kažem da ova pobjeda mi je izuzetno draga, zbog toga da nekim nevernim tomama koji šire priče iz prošlosti, tih priča više kod nas nema. U ovom klubu 100% nema o nekom vraćanju Apatina, Spartaku, o nečemu, ne znam ni ja, pa to je, ljudi, tolika sramota više da ne dozvoli i da se ovim momcima ne omogući da zdravo i normalno igraju fudbal i da im se nameće jedan pritisak s jedne strane o nekih pet golova, o gol razlici, o svemu tome. Pa kome može danas da pet golova? Pa gde su te utakmice danas? Pa jedna Bolivija dobije Argentinu 6-1. I sad neko je nezadovoljno, odlična utakmica, puno šansi, nažalost mi nismo realizovali, imamo problema sa realizacijom, videli ste i sami da neke lopte koje su već ušle bile u gol, da nisu ušle, su izašle iz gola sa linije, na liniji pogađaju naši igrači na zuđu, ali s druge strane igračima treba čestitati da do kraja su držali igru pod kontrolom, da nisu odstupali od onoga što tražimo, da su mirnim pasom probali, jako je bilo nervoze u prvom poluvremenu pa smo morali da reagujemo, što ja prihvatam na sebe krivicu odabiru igrača za početak utakmice, ali trudimo se nekako da ispoštujemo svima, da damo šansu da niko ne bude zapostavljen, ali neko će morati mnogo da radi da bi dobio šansu ponovo, dok drugi igrači na najbolji način to opravdavaju i delovali smo kao tim, kao ekipa, igrali smo svih 90 minuta, probali smo te šanse da stvorimo kroz igru, nismo gubili glavu, nije bilo nabacivanja, nije bilo dugih lopti, nego sve to probalo kroz pas, na kraju, eto, imali smo i sreće da smo imali jednog sudiju koji je imao fantastičan osjećaj pa je pustio jednu prednost. Ja moram i to da kažem posle duže vremena, ako sam ih kritikovao do sada za neke stvari, i da kažemo da je doprineo na najbolji mogući način da ova utakmica bude lepa i da ovi ljudi koji su došli danas ne zažale zbog čega su došli, nego da im je bio jedno prijatno subotnje, lepo i toplo popodne, a ovim našim navijačima ja se nadam da smo ulepšali sve to najbolji mogući način. Da podsjetimo, prvih pet ekipa od naredne takmičarske sezone imaće priliku da se dokažu i u okviru Super Lige Srbije. Igrači Spartak Zlatibor vode u 23. kolu Prve Lige Srbije 11. aprila igraće u gostima ekipi Sevojna. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u nastavku Prve savezne lige slavile su u Smederevu. Jerina Spartak 1:2,
Važna pobjeda za igračice Jovana Đurana koje se bore da ostanu u prvoligaškom društvu. Posle odigranih 14 kola, igračice Spartaka su trenutno na 10. mestu sa osvojenih isto toliko bodova. U narednom kolu igračice Spartaka neće imati ni malo lak zadatak. Ugostiće prvoplasiranu ekipu na tabeli Mašinac iz Niša. A što se tiče utakmice u Smederevu, strelci za ekipu Spartaka bili su Viktorija Časar i Jasmina Stanković, koja je svojoj ekipi, odnosno veoma važne bodove, donela u samoj završnici meča. Gošća emisije Sportak je Sandra Đilas, koja govori o utakmici o Smederevu i uopšte o samom prvenstvu. Igračice Spartaka donele su veoma važne bodove iz Smedereva. Pa evo, slavile ste rezultatom 2:1. Da li je bilo teško doći do novih bodova na gostujućem terenu? Pa naravno da je uvijek teško. Još je pritisak na nama svima. Prvo poluvrijeme smo igrali dobro, bile smo dominantnije nego one, u drugom poluvremenu su one bile, ali smo mi uspjeli uz pomoć naših saigračica, trenera, da pobedimo. Bilo je teško, ali smo na kraju ipak slavili. Iako je drugi deo prvenstva tek počeo, ima još dosta utakmica da se odigra. Da li igračice Spartaka psihički mogu da izdrže taj pritisak i da ostanu u društvu najboljih? Mislim da hoćemo. I pritisak je uvijek tu i psihički je tu, padnemo, ali tu su opet, kažem, treneri i ti ljudi koji su stručni da nam pomognu i to je to. Većina vas prvi put igra ovaj rang takmičenja. Prvi put igramo, pritisak je, ekipe su jake nego u drugoj ligi. U drugoj ligi, ko što kaže trener, samo se možemo prošetati, a prva liga je baš to, samo najbolje tu ostaju. Naredni protivnik je ekipi Spartaka, utakmica koja neće biti ni malo laka. Dolazi ekipa iz Niša. Pa sad igrali smo protiv njih, bilo je, pobedili su nas, ali smo bili svi zadovoljni, klub, a naročito mi. Dobili smo neke golove bezvezne, ali nadamo se da ćemo sada u subotu to pokušati da otklonimo i da ćemo biti bolje nego što, još bolje nego što smo bile prošli put. Da li to znači da ste sada vidjeli gdje ste najviše grešili i kako treba da pristupite jednoj takvoj ekipi? Da, naravno. Jesmo, vidjeli smo. Greške su, moram tako reći, smiješne, ali tu su treneri koji su to vidjeli i ispravljamo i na treninzima i na utakmicama i nadam se da ćemo još više učiti od njih i da ćemo baš sve ispraviti. Pa bit će teško, ali pošto je nama cilj da ih pobedimo i da ostanemo i svima je želja i svi bi voli da ostanemo u prvoj ligi, tako da protiv njih ćemo baš da kao puške, tako moram da kažem, i nadam se da ćemo ih pobediti, da ćemo dobiti. Da li to znači da ćete do kraja prvenstva u svaku utakmicu ući podjednako i sa više motiva? Naravno, to uvijek, to mora. Pravi sportisti to moraju i mislim da nam je cilj i želja i iskreno se nadam da ćemo ostati u prvoj ligi. Evo druga arma! Evo Vikica! Vikica! Bravo, ajde! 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 I naredni minuti emisije Sportak posvećeni su fudbalu. Fudbalska reprezentacija Srbije, igrači do 19. godina, od 21. do 25. maja igraće drugi krug kvalifikacija za odlazak na evropsko prvenstvo. Pored naše reprezentacije učestvovaće još Irska, Mađarska i Finska. Utakmice će se igrati na gradskom stadionu, na terenu fudbalskog kluba Tavankut i na stadionu fudbalskog kluba Bačke. Predsjednik Fudbalskog saveza Srbije Tomislav Karadžić i Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam, uverili su se kako teku radovi na uređenju prostorija u fudbalskom klubu Bačka. Pa da li ste zadovoljni šta je do sada uređeno i da li će sve biti po planu do maja mjeseca kako je planirano? Da, nevjerovatno kako za jedno kratko vrijeme, praktično mjesec dana, kad smo prvi put seli
da se dogovorimo oko rekonstrukcije ovog prostora ovde na najstarijem našem stadionu i klubu Bačko i koliko je toga urađeno i koliko to danas dobro izgleda. Treba reći da prostorije koje su sada u objektu Bačke, ja vjerujem da nema ni 50% superligaša. To su nove slačionice, novi tuševi, novi stolovi, to je nova kanalizacija, nova struja. Sve to bilo izuzetno u lošem stanju, dotrajalo, decenijama se nije ništa ulagalo i ne samo da smo unutra, da se unutra menjala taj ceo izgled i vršila rekonstrukcija, nego i s polja. Sa druge strane objekta također je izvršena adaptacija, sa prednje još nešto fali i verujem da ćemo za desetak dana imati potpuno umivenu, rekonstruisanu novu Bačku. Da li to znači da ćemo u maju mesecu, kada nam predstoje kvalifikacije, odnosno za omladinsku reprezentaciju, moći da dočekamo punim sjajom? U svakom slučaju, ovde je naša jedna od najboljih selekcija od 19 godina dolazi na kvalifikacioni turnir na kojem učestvuju Finska, Austrija, Mađarska i Srbija, gde verujemo da ćemo se plasirati za evropsko prvenstvo. Postoje svi uslovi, znači na ovom stadionu, stadionu Spartaka i na stadionu u Talankutu igraće se mečevi i utakmice. I svakako da smo apsolutno, kao što vidim, organizacioni odbor koji je puno toga uradio, spremni da dočekamo sve te selekcije i da se, ja se nadam, da napravimo rezultat i da se kvalifikujemo. Ali ono što želim reći, jeste da bih želeo da se zahvalim svim donatorima ove investicije. Tu pre svega mislim na fudbalski klub Partizan koji je sa 300.000 dinara učestvovao u ovoj adaptaciji, Fudbalski savez Srbije sa 300.000, Topola Komerc sa 150.000, Razvoj Janjić sa 150 ili 200.000, onda Peđa Petričević i njegova firma sa 200.000, Milan Vučković i njegova firma sa 200.000. Dakle, mi smo ovde za sada skupili preko 20.000 evra, uložili ovde u ovaj objekat. Očekujemo još od ministarstva, od ovog sportskog sekretarijata i opštine da ove završne radove isfinansiraju i ministra sporta Vojvodine da će i oni nešto učestvovati, jer gde će ako neće za ovakve vrste, za ovakve investicije. Uz napomenu da ovde svakim danom trenira više stotina klinaca, ovo je jedna od najlepših investicija i za male pare se može pokazati koliko ljudi ako su složni, ako hoće, ako imaju entuzijazme, ako vole fudbal i ako razmišljaju o budućnosti našoj djeci šta mogu da urade. Spomenuli ste i fudbalski klub Tavankut, kako je tamo trenutno stanje kada su u pitanju sami uslovi? To je novi objekat i on zadovoljava sve kriterije i propozicije fudbalskih takmičenja, ali u svakom slučaju i tamo ćemo nešto doinvestirati za neku vrstu ili krečenja ili rekonstrukcije nekih, tako da kažem, prokisnelih, ako je to tako preneto dobro, zidova i mislim to je mnogo manja investicija. Taj objekat je u jako dobrom stanju, ali u svakom slučaju podržat ćemo da i to bude 100% u redu. Da li ste zadovoljni dosadašnjim radovima koji su uređeni oko i u samim slačionicama fudbalskog kluba Bačka? Jesmo, radovi idu po planu. Evo, dobili smo potvrdu od ljudi koji su ovde svakodnevno da ćemo već jedno 20-ak dana pred početak kvalifikacionog turnira za odlazak na prvenstvo Evrope za mlade fudbalere do 19 godina biti spremni za održavanje ove manifestacije. Hvala Fudbalskom savezu Srbije što je u gradu Subotici i resoru za omladinu i sport prepoznao dobrog partnera za održavanje jedne ovako sportske manifestacije prestižne. Finiš je radova, krečenje, zaista fudbalski klub Bačka ima dobru školu fudbala i zaslužili su zaista posle duže vremena da ovaj najstariji klub u našoj zemlji konačno dočeka renesansu kada je u pitanju uređenje ovog terena i svih pratećih sadržaja. Pored ovog fudbalskog terena, utakmice će se igrati i u Tavankutu. Kakva je tamo situacija? Situacija je dobra. To je jedan od terena u našem gradu na kome je zaista trebalo samo raditi
neke lakše radove. Površinske, ono što smo mi želeli jeste da i fudbalski stadion Bačke i Spartaka Zlatibor Vode i Tavankuta zaista budu domaćini ovoga turnira, kako bismo zaista malo i sva ta sportska dešavanja premjestili u vangradske mesne zajednice. Uspeli smo ovoga puta, to su tri dobra terena, zaista evo ovde i na stadionu Spartaka, Zlatibor Vode i Tavankute ljudi svakodnevno rade, uređuju sva tri terena i sigurno ćemo biti dobri domaćini. Da li je ovo samo jedan od početaka, ono što nas očekuje tokom leta? Upravo tako, odmah nakon ovog takmičenja imamo čitav niz drugih takmičenja, kao kruna svega naravno kvalifikacioni turnir za odbojku za žene, koji će se održati u julu mesecu, nakon univerzijade. Ono što jeste dobro jeste da ćemo u okviru tog takmičenja, s obzirom da smo određeni za jedan od gradova domaćina, i dobiti podlogu za odbojkaške utakmice, a ona ostaje kasnije u našem vlasništvu, javnog preduzeća stadion, i koristit će muški i ženski odbojkaški klub. Znači Tarafex dolazi u naš grad konačno, tako da će odbojkaši i odbojkašice imati još bolje uslove za rad, za trenažni proces i za naravno prvoligaške utakmice. A šta je sa slačionicama unutar hale sportova? Gospodin Kalinić uveliko radi na tome. Ja verujem da će slačionice također u hali sportova veoma brzo dobiti mnogo lepši izgled. Oni su već postigli dogovore sa određenim izvođačima radova, kreću u taj posao i oni su sebi zacitali cilj da upravo do kvalifikacionog turnira od Bojkaškog završi taj deo priče. Tako da mislim da ćemo ove godine, kada je u pitanju infrastruktura i uređenje postojeće infrastrukture, kao i izgradnja nove, napraviti jedan značajan pomak. U nastavku emisije govorimo o rukometu. Obe naše ekipe bile su uspešne. Igrači rukometnog kluba Spartak u nastavku druge savezne lige bili su bolji od ekipe Sombara, dok su igračice Spartaka u nastavku prve savezne lige bile uspešnije od ekipe Metalac iz Valjeva. Rukometašice Spartaka posle četiri poraza u drugom delu prvenstva prve savezne lige zabeležile su pobedu. Gostujuće igračice iz Valjeva nisu mogle ništa da urade protiv ekipe Miloša Gulišije. Posle odigranih 16 kola, Metalac ostaje bez osvojenih bodova. Domaće su bile veoma ubedljive. Spartak Metalac 39:22, poluvreme 18:8. Nešto više od 200 gledalaca u hali sportova pratilo je ovu rukometnu utakmicu. Tokom svih 60 minuta domaće igračice bile su u vodstvu i zasluženo došle do pobede. Posle prvih nekoliko minuta gošće su bile svesne da će bodovi ostati u Subotici. Jedino što su mogle, to su i uradile, da pruže što veći otpor. Na isteku 10. minuta igre rezultat na semaforu je bio 6:1. Do odlaska na odmor igračice Metalca postigle su svega 7 golova. Posle prvih 30 minuta domaće su imale prednost 18:8. Nastavak utakmice, odnosno drugih 30 minuta, prošlo je u znaku ekipe Spartaka, koje su bile u velikom naletu da bi sredinom utakmice, tačnije u 46. minutu, imale prednost 31:15. Poslednjih 10 minuta susreta trener domaćih igračica Miloš Gulišija uveo je igru i nekoliko mlađih igračica koje su iskoristile svoju šansu. Konačan rezultat: Spartak Metalac 39:22. U domaćem sastavu najefikasnija po broju postignutih golova bila je Tumbas sa 8, Đurka 7, Milodanović i Ivanović po 5 puta su zatresle mrežu gostujućeg sastava. U listu strelaca upisale su se još Đavić, Takač i Milić. Golman Kocić imala je 20 odbrana. Posle odigranih 16 kola, u samom vrhu su Jagodina i Nopal iz Bačke Palanke. Slede ekipe Temerina, Spartaka i Radnički iz Kragujevca. Na 11. mestu je Župa sa 6 bodova i Metalac 12. bez bodova. Rukometaši Spartaka posle velike borbe na svom parketu bili su bolji od ekipe Sombora rezultatom 29:25, poluvreme 14:14.
u utakmici 22. kola druge lige. Tokom svih 60 minuta bilo je veoma napeto i nije se mogao predvideti ko će doći do novih prvenstvenih bodova. Početak meča pripao je gostujućim igračima koji su imali prednost od 4:0, dok Spartaku ništa nije polazilo za rukom do 7. minuta utakmice, kada je Miroslav Nikolić sa 7 metara savladao odličnog golmana Trbojevića. Do kraja odlaska na odmor mučili su se domaći igrači da savladaju protivničkog golmana. Od 25. do 30. minuta Spartak je zaigrao znatno bolje i sa 3 uzastopna gola stigao do izjednačenja 12-12, da bi se poluvreme završilo nerešenim rezultatom 14:14. Početak drugih 30 minuta otvorili su igrači Spartaka, tačnije Boris Čović i domaći rukometaši prvi put su došli u vodstvo. Usledila je prava borba na terenu hale sportova. Ekipe su se smenjivale u vodstvu. Nijedan tim nije uspio da napravi osetniju prednost. Na isteku 52. minuta igrači Spartaka poveli su sa 23:21, ali gosti su brzo došli do izjednačenja, ali ne i do preokreta. Domaći su u poslednjim minutima meča uspeli da prelome utakmicu i tako zabeležili još jedan trijumf pred svojim navijačima. U ekipi najefikasniji je bio Katančić sa 9 golova, Dević 5, Jovanović, Nikolić i Stanković 4, Čović 2 i Ninković 1 gol. Golman Vukoslavović imao je 13 odbrana. Sledeću utakmicu rukometaši Spartaka igraju u Novom Sadu protiv ekipe Milicionara. Odigrane su sve utakmice 24. kola Srpske lige Grupa Sever. Košarkaši Spartaka pretrpeli su drugi poraz na svom terenu ove takmičarske sezone. Spartak Nova Pazova 67:74. Po četvrtinama 12:21, 19:11, 17:17 i 19:25. Igrači Spartaka posle ovog poraza trenutno su na 8. mestu sa 36 osvojena boda. Kada je u pitanju sezona 2008-2009, možda je ovo i realno mesto na tabeli za igrače Spartaka, ali treba odigrati još 2 kola, a zatim razmišljati kako i šta dalje kada je u pitanju muška košarka u našem gradu. A što se tiče subotnje utakmice, slab početak domaće ekipe omogućio je gostima da povedu sa 6:0. Igrači Spartaka prve poene postigli su u 7. minutu utakmice. I pored lošeg početka, hendikepa za domaće desio se nekoliko minuta pre kraja prve četvrtine. Trener Blagoje Ivić isključen je zbog protesta. Na 15-minutni odmor gosti su imali minimalno vodstvo. U nastavku utakmice domaći igrači po drugi put su uspeli da dođu do +5, ali nisu imali snage da prelome meč.
U posljednjoj četvrtini igrači Nove Pazove svaki propust u odbrani domaćih su kažnjavali. Bojan Zorčić. Utakmica je rešena u posljednjih 3 minuta. Gostujući igrači napravili su seriju 7-0 i prednost do kraja sačuvali. Loš početak pre svega, neke greške početničke, posle toga i trenerova, tehnička pa isključujuća greška, to je dovelo do osetne razlike, to je do njihove prednosti, a mi smo se borili i na kraju smo stigli, čak smo i poveli, ja mislim, jednu trenutku, ali na kraju opet neka dekoncentracija i ipak poravili se. 67-74 pobeda. Srpski teniser Novak Đoković nije uspeo da osvoji turnir u Majamiju. Škot Andy Murray pobedio je sa 2:0 po setovima 6-2 i 7-5, iako je Đoković u drugom setu imao prednost od 5-3 i servirao za izjednačenje. Pobedom u Majamiju, Murray se približio Đokoviću na samo 170 bodova za ostatka na ATP listi. Poražen u finalu, ovde najbolji. Dok je seniorska reprezentacija boravila u Litvaniji, gde je Davor Štefanik osvojio 5. mesto, više ćemo o ovome kada se vrate u Suboticu. Stariji pioniri Rvačkog kluba Spartak opet su najbolji u državi. Na drugom kupu Srbije za starije pionire koji je održan u Šapcu u nedelju 5. marta ove godine. Zlato su osvojili Penjov Ervin do 52 kg, Torok Tamaš 61 kg, Janković Emil 73 kg i Horvat Cabolč 85 kg. Srebrni su Feher Alen, Pastor Daniel, Mesaroš Daniel, Penjov Edvin i Benedek Balaš. Bronzan je Ver Silard. Na ovom takmičenju je učestvovalo 17 klubova sa 87 takmičara. Bilo bi ovo sve što vam je sportska redakcija emisije Sportak pripremila za ovo izdanje. Ostanite i dalje uz naš program.